Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Neka Allahom mir i blagoslov na sve vas. Nadam se da ste mi sve dobro. Malo duže ste čekali ovaj video. Bila sam zauzeta i tako. Danas je video, naziv videa i tema je šta mi tu glumiš nekog vjernika, nevjernika. Ma niste čuli sigurno za ovog čovjeka, ali recimo davno vrijeme bio je jedan alkoholičar. Inače, znate da ja nikad ništa ne pišem, ne čitam, ni odakle znam temu, dođem i pričam, ali sad sam se napisala da ne bi slučajno nekoga od njih sladila. Znači, bio je čovjek koji je bio mladić, koji je bio alkoholičar. Znači, on je zaista bio alkoholičar. I on je jedini od svog društva, znači s tih mladića s kojima je pio, javno su pili vani, jel, u grupicama, ali on je bio jedini, znači toliko je bio, nije imao nikakvog srama, nije imao nikakvog ponašanja, ahlaka, nije imao, baš je bio među najgorim ljudima po ponašanju. Jedini je među njima javno držao flašu alkohola i bio tako. Jednog dana tako on izašao sa grupom tih svojih mladića s kojima je pio, sjeli su vani, oni su pili, kad primijetio je da je stigao jedan čovjek na magarcu, jednom su masa ljudi je trčala njemu, jel, kao da su ga svi poznavali, svi su ga htjeli vidjeti. I primijetio da su svi htjeli razgovarati s njim, otimali se da mu kažu riječ, jel, da razgovaraju s njim. On se zainteresovao, zaintegrirao ga to i otišao je i onda vidi ko je taj. Došao je, zamislite to ponašanje, kako je to ponašanje. Došao je do njega i zaustavio je magarce i pitao je, ko si ti? Zamislite tako, tako da nekog da se ponaša, tako besramno, bahato, oholo. Pitao je, ko si ti? A ljudi su mu odgovorili, ovo je Imam Ashabi. A ne rekao, rekli su, on je učenjak hadisa. Znači, on piše hadise, skuplja ih i pamti. I podučava druge hadisme. Kad je on to, a onda, rekli su mu da je ovoga učenjak, učitelj hadise, učenjak, jel? Onda su, a on je rekao, a šta je to? Onda su mu objasnili, to je onaj koji skuplja hadise, uči ih, jel? I skuplja hadise. I onda on rekao njemu, veli, daj napiši jedan hadis meni. Da njemu napiši jedan hadis. Ovaj imam, naravno, pošto je bio učenjak, znači bio je vjernik i čovjek, ako je učenjak, znači inteligentan je, snimi odmah situaciju i napisao mu je hadis. Hadis mu je napisao koji glasi, ako nemaš srama, možeš raditi što god želiš. Znači, ako nemaš srama, stida, možeš raditi što god želiš, javno ili tajno. Znači, tako se možeš ponašati jedino ako nemaš nikakvog srama. To je njega pogodilo, taj tren mu se srce otvorilo. Pogodilo ga je to, odlučio da će promijeniti ne samo sebe tad, već da će se promijeniti cijeli život. Što je napravio? Otišao je u Medinu, tamo je bio imam. U Medini je bio imam. Otišao je kod imama u Medinu i počeo je učiti hadise. Znači, počeo se školati. On do tad nije imao nikakve ni škole, niti ništa živo. On je jednostavno svoj život, nažalost, uništavao, jel, na sve razne načine. Znači, nije bio ni školu, ali ništa. Ali otišao je u Medinu. U Medini je bio imam Malik ibn Enes. Otišao je kod njega. Počeo učiti hadise, oškolovo se. Zamislite što je na kraju postao taj čovjek. Taj čovjek je bio učitelj Bugariju i Muslimu, onima koji su pisali hadise. Zamislite, znači čovjek koji je bio alkoholičar, neškolovan, među najgorim ljudima tog vremena, on je učitelj Bugariju i Muslimu. Dalje, bio je jedan čovjek koji je za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem tukao muslimane, mučio ih samo zato što su primili islam. Jednog dana se toliko, bio je neprijatelj islama i muslimana. Jednog dana je
odlučio da ide ubit poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jer rekao je da je on je uzrok svemu, znači krenuo je da ga ubije, uzeo je svoj mač, krenuo je i usput kad je išao, sreo ga jedan asab i pitao ga, zaustavi ga i rekao, gdje si krenuo ti tako, jel, gdje žuriš tako s tim mačem? Veli, idem ubit poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, veli, pita ga asab, veli, pa zar ne misliš da će tebe ubiti, jel, veli, ja, veli, idem njega ubiti i ja sad ma predat njima, neko oni mene ubiju, veli. Njegova glava, ja njegovu glavu, oni moju glavu, da se ovo riješi. Asab bi bio naravno inteligentan, onda mu je rekao, a zašto ne kreneš od svoje familije? Tvoja sestra, njen muž, oni su muslimani, oni su primili islam. To ga je okrenulo i otišao je kod svoje sestre. Kad je došao tamo, čuo učenje Kur'ana. Kad je ušao u kuću, počeo je tući svog zeta, a njegova sestra je branila svog muža, jel? To je zeta od tog čovjeka, Saba. I udario je i nju. Kad je vidio da je njoj krv na ustima, onda se smirio, bilo mu žao, sažalo se, naravno, imao je mekano srce bez obzira. A bio je poznati ratnik, poznat čovjek. I onda je tražio da pročita ono što su oni čitali, ono što je čuo. I onda, kad su mu dali, rekli su mu da se, rekla mu sestra, se mora okupat, jer prljav ne može čitat, učit, jel, Koran. A ovdje sad prekinite reći, desilo mi se da me pita ne muslimanka, veli, zašto vi muslimani ne date nama da mi učimo Koran? Zašto smo mi prljavi? Zašto nas zovete prljavi? Ja sam mi odgovorila, draga sestra. I ja sam sad džunob i prljava. Znači, ni ja sad ne mogu učiti Koran. Mama je gledala. Rekao, slušaj, moraš imati gusul. Znači, kad se kupam, uzmemo gusul. Znači, poslije odnosa sa mužem, poslije mjesečnog pranja, znači, uvijek zna se, mora se uzeti gusul, ali najbolji ljudi uzmete gusul. Kako se to žive, to uzmete i gusul. Ali, izgubiš abdest, znači, moram uzeti abdest da bi mogla klanjati, tako isto da bi mogla uzeti Koran i učiti. I ljudi, ne slušajte ono, veli, ne možeš ništa učiti. Veli, dok nemaš abdest, smiješ ono što znaš na pamet učit, ali nemoj uzmat Koran iz poštovanja držati u ruci. Ili veli, mogu ja, veli, bez abdesta uzeti, veli, samo, mislim, izmišljotine razne. Kad hoćeš uzeti Koran, ne slušajte gluposti, moraš uzeti abdest. Znači, poštujte to. Znači, to je to, vi ne muslimani, da znate. Kad se okupate, čist smije, ni mi ne smijemo. Znači, dok se nečist, ne smijemo. Znači, i tako, on se okupao, taj čovjek se okupao i dali su mu baš list na kojem je pisala sura Taha. Kad je pročito, rekao je, onaj koji je ovo napisao, on jedini i zaslužuje da bude obožavan. I rekao je, vodite me kod poslanika, primio je islam. Taj čovjek se zove Hazreti Omer ibn Hatab radijallahu anhu. On je bio i drugi halifa, poznati Emir al-Muminin, koji je toliko dobra napravio, o kojeg sam ja volao zaljubljena, zbog njegovog imana i njegovog ibadeta. Znači, pogledajte kakav je bio prije, a pogledajte šta je napravio, svi ste čuli za njega. Bio je jedan čovjek koji je najviše na bitci na Uhudu nanio muslimanima šteti kad su brdo napustili gore, iako je poslanik naredio da vidite da nas ptice trgaju tijelo, ne napuštajte to mjesto. Nažalost, nisu poslušali, mnogi su sišli, ali taj čovjek je obišao brdo i došao s leđa. Mnogi muslimani su tad poginuli u toj bitci. A na njoj je puno šteti muslimanima. Taj čovjek je primio islam. Njegovo ime je Hazreti Halid ibn Walid radijallahu anhu, jedna od Allahovih sablji. Ovo vam govorim da bi, gledajte, bilo je za vrijeme Musa a.s., znači, kako vi kažete, Mojsije, neka Allahu mir i spas na njega. Znači, u njegovo vrijeme nije bilo kiše i sad su otišli da klanjaju, da traže Allaha, da se mole da Allah spusti kiš. Međutim, kiša nije pala. Kako svi znamo, da je on razgovarao sa Allahom, jedini poslanik. A Allah mu je rekao, o Musa, jedan
ne, prije toga, pardon. Allah mu je rekao, moraju se svi se pokajat za grijehe. Onda će Allah spustiti kišu. Išli su oni tako, jel kao pokajali se svi, molili kiša nije pala. Onda Allah rekao, Musa, jel selam bili, o Musa, jedan se nije pokajao, zato nije kiša dao. Došao je Musa, alaih selam, nazad i rekao, jedan od vas se nije pokajao, nek se odmah pokaje, da to nećemo dobiti kiše. Onda se opet išli učit, naravno, ta osoba se pokajala, onda se pokajala jer je znala da od Allaha došao Musa, alaih selam. Pokaju se, otišli su učili, kiša je počela padati. Onda je Musa, alaih selam, otišao kod Allaha i pitao, o Allahu, daj mi reci, koji je onaj što se nije bio pokajao pa kiša nije pala? Allah Đelešanu mu odgovorio, o Musa, nisam ga otkrio kad mi je bio nepokoran. Pa što očekuješ od mene sad da ga otkrijem kad mi je pokoran i poslušan rob? Ljudi, stalno slušam ovo. Joj, popio je rijeke alkohola, vidi ga sad Kobajagi sve klanja, sad je on Kobajagi vjernik, sad on ovo, sad on ono. Joj, vidi, on je gola hodala, sad je sve radila, sad ona meni se pokrila, sad je ona glumi vjernicu neku. Pa joj, znaš, ono, kravo je pljačka ubio, ovaki, inaki, sad on mene glumi. Otkud vam pravo da to govorite? Otkud vam pravo? Zar vi možete ući u srce i vidjeti? Ljudi, jeste vi vidjeli? Bili sad prije pretjerivo u grijehu, sad pretjeraju u vjeri. Ne pretjeraju, slušajte. Mnogi od vas zapitajte se, kad učite, kad klanjate, jel to vi inako ko roboti? Pa kad molite Allaha, tražite. Jel vi inako, joj dane, joj ne vjeri, moram nekog pitati da mi pomogne, ja Allah, daj mi pomozi. Halo, tako se ne moli, tako se ne klanja. Zar vi ne možete pogledati u svoje, vi ne znate u svom srcu šta imate. A idete drugima govoriti, joj šta mi on tu glumi vjernika, šta mi tu glumiš. Kada Allah nekom očisti srce, otvori srce, smilujemo se. Ti ne znaš šta on napravio. Pogledajte u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, alkoholičar jedan, koji je prolazio po noći pa je bile one kućice pa je vidio kroz rupicu, ženska je radila sa muškarcem nešto što nije smjela, jel? On nije nikom rekao, zamisli, niti se molio ništa, ali uzeo onog blata pa je začepio na rupu i šuteće, šuteće. Znači da niko ne vidi drugi ono što ona unutra radi. Nije to on napravio da bi poticao grijeh, niti nešto. Već je to napravio, nije čovjek htio da lani. A sad zamislite vas, ju, jedno vidla sam je, onda, onda. Već sam objasnila u videu, šeitanski poštari, šta sebi i svoje obitelji, svoje djeci i unučad me nanosite, tračanjem, ogovaranjem, pa je taman da istina u grijehu. Pogledajte onaj video, pa ćete vidjeti šta se radite. I onda se čudite, joj što mi ne ide, e ne ide. Zakrčio si. Uzmaš njegove grijehe na sebe, a njega čistiš, mašallah. Otkud vama pravo da govorite? Pa kad čovjeku Allah huli, ti ne znaš šta je u njegovom srcu, da li taj uživa, zašto onaj pije, zašto ona okolo spava sa svima, da li se ona osjeća ugodno u miniću ili šta. Pa ja sam bila najgora, pa Allah me preodgojio. I oni bi, svi bi krenuli nazad, okrenuli, se izbrisali, ne može, ne možete ljudi okrenuti se i vratiti nazad i promijeniti, ali možete u buduće. Ide dalje. Kad ti se Allah smiluje i ulije ti iman u srce i uputite, nema ti ravno. Da te Allah zavoli, znaš da te Allah zavolio. Pa kad Allah zavoli, znaš šta kaže Džibrilu, alejselam, o Džibrile, ja sam zavolio tog i tog roba, zavoli ga i ti nebesa, pa Džibril ga zavoli, alejselam, i stanovnici nebesa, pa onda se naredi Dunjaluku da ga zavoli. Pa vi znate kamo ima, jeste gledali, sad pretjeruje on, tu mi glumi nešto, pazi na svaki detalj, jeste, sad pazi na svaki detalj, jer šetan korak po korak. Ovdje ćete malo načeti, onda malo, šetan ima vremena, on zna da ima do sudnjeg dana. Pa malo po malo, znači, zato se trudi čovjek, ne dam mu šansu nigdje. Pa oni prelete u drugu dimenziju, odu sa imanom, sad je bio ovdje na dnu najgori odjednom, ode u drugu dimenziju čovjek. Pogledajte, bivša plebojeva zečica, eno je u Los Angelesu živi, plebojeva zečica bila, šta je se radila, drogirala se, kaže, alkohola pila,
Eno ti mafijaš iz Italije, eno ti svećenik, eno ti ljudi vraćaju se u islam. A eno je pokrivena u Los Angelesu, hoda njeno dijete, klanja po parku. Ona. Pa lako je tebi tu doći. Pa ti staviš maramu kad su oko tebe svi sa maramom. Hajde sama tamo gdje te pljuju, gdje te napadaju, jel bi tamo se pokrila? Pa ne bi... A najviše vi tračate koji niste i ne klanjate. Niti zikrite, niti znate puno. A ima vas koji klanjate, nažalost, pa isto radite. I nepokriveni. Vi najviše i tračate, tako i ugovarate. I muškarci zovu onog enoga vehabija zato što nosi po sunetu se oblači. Pa što ti u odijelima hodaš, ali tvoja žena ima maramu? Znači, na tebi ti se čuvaš. Nemoj da ko zna da sam musliman, da me ko napadne. Znaš, ja ću obrijat se, ja ću kosicu skrati, ja ću hodat ovako u trapercama, majicama. A žene, pokrije se 100%. Nek se zna da je muslimanka. Pa, ne smije sama nigdje, jer ne opašće. Ljudi, ovo je jedna vrsta džihada. Ovo je borba na Allahovom putu. A vi pokrivene ne zaboravite. I kad vas neko napada, i što god vam rade, vrijeđaju. I vas, koji se oblačite po sunetu i hodate po svijetku kako treba, ne zaboravite. Kogod vas vidi sa maramom na glavi, kogod vas muškarca vidi u toj odjeći, vi ih posjećate na Allaha. Kogod vas vidi, vi ga posjećate na Allaha, Čelšanu. To je sadaka. I kad god vas neko ponižava i smijava, ruga vam se, samo se nasmi, popravi krunu i reci Allah, hvala ti za ovu moju krunu. Između milijarde ljudi ti baš mene izabrao da hodam sa krunom na glavi. A inšallah. A nemojte proklinjati oni. Samo se nasmi i reci selam. Nasmi se, ne moraš ni reći sunce. Ili je muško ili žensko. Samo se nasmi, klini glavom. Prođi. Broj jedan. Osjećat će se poniženo. On tebe pljuje, vrijeđa i smijava. A ti Allahov rob. Znaš šta je ahlak. Ahlak ponašanje. Pa salami. Idi dalje. Jer znaš, ti ćeš biti nagrađena za to. Nemoj te proklinjati kod da budete ovdje. Samo u sebi reci Allah. Oprostio i uputio. Amin. Nemoj nikom reći. U sebi to reci Allah te čuje. Kad čujete neke da tamo zijane, pjevaju, muzika, pleješ, reci da Bog da se tako veseli na sudnjem danu. Amin. Zapamti, nemoj se čuti ako i uskoro vidiš da se svi, Allah ih se uputio. Zapamti, tebi je nagrada još veća. Zato nemojte da vi govorite ko je kakav, kakav je kome iman, što ti znaš šta je u drugom srcu. Allah zna šta je u srcu. I otkud te pravo, i zapamti svaki od vas koji to govori, budi spreman da će tebi Allah oduzeti iman. Možeš umrijeti ko kafir. Možeš umrijeti ko nevjernik. Zato ne igrajte se. Možda te kazni da ti dijete to budi. Pa ćeš onda vidjeti. Ne rugaj se tuđem djetetu, bit će tvom. Ne govori ničije, ne govori ničije grijehe. Ne kvartaj se u ničiji ibadet i ničiji iman. Ti znaš šta on ima. Stani pred ogledalo, pogledaj sebe. Pogledaj kako si ti, kakav je tvoj iman. Gdje si ti, na kojem si ti stepenu. Radite na sebi, ne kvartajte se. Pogledaj u Njemačkoj, Njemač 92 godine pri smrt u postelji. Rekao šehadet. Bolnica orla. Ljudi primaju islam po cijelom svijetu. Šta misliš, da nije možda zato on primi, njemu Allah dadne, zato što si ti rekao, vidi ga kakav, je neka kafir. Nemaš ti pravo nikog nazivati kafir, nevjernik. Otko ti pravo? Svaka osoba je potencijalni vjernik. Otko ti pravo da ti kažeš da nevjernik? Ti znaš šta on ima u srcu. Ljudi traže Boga cijelo vrijeme, čitaju sve knjige, onda na kraju kaže, sad sam shvatio, sad sam našao. A ti ćeš mi reći, što se dešava, ne može se oženiti onaj koji primio islam. Nemoj, nije bio prije muslima, ne može se oženiti. Nemoj, njega to izmiješano, ili izmiješanog je braka, ili ona je, on je tek primio islam, nemoj to. U čemu si ti bolji od njega? Pogledaj koji su oni koji su došli pamet, koji su primio, pa šta misliš da, koji je tvoj predak primio islam? Šta ti misliš da si ti od poslanika muslima? Koji je tvoj predak, kad je primio islam?
Pa eto, ti rođeni muslimani, pa su gori nego nevjernici. Baš nevjernici, nego ne zovem ja ne muslimane nevjernikama, već baš govorim, oni ni svoje ne poštuju kao malo tuđe. Znači, otkud tebi pravo? Šta ti znaš? Ti ćeš nešto reći. Čuj, on je nevjernik. Nevjernici ovo, nevjernici ono. Pazi, upućaj njega, ti ćeš izgubiti iman. Nikoga ne zovem. Kad ti je nešto stalo do nekog reći Allah u putu, prosti mi, uputi ga, amin. Zapamti, to ti je veliko. Dobit ćeš nagrade na ovom i na ovom svijetu, njega će uputi. I ljubomora, jedino ljubomora imaš pravo biti ljubomoran na nečiji iman. Ja sam ljubomoran na iman, Hazreti Omer ibn Hatab, radijallahu anhu. Eto. Ne iz mržnje, već iz ljubavi i poštovanja. Da mi je njegov iman. Ali ne možemo svi biti vjernici. Ne možemo svi imati toliko imane, zato i dženet ima katove. Zato ostavite se toga. Juve, vidi onoga, vidi onoga, vidi onoga. Radi na sebi, na svojoj djeci, na svojoj obitelji. Ostavi se drugi. Ne govorite nikome. I ono, kad se ti jedna otkriješ, ali ne mogu više idem se otkriti. Pa kad se jedna otkrije, drugi 10 će se pokriti u svijetu. Nikome nećeš navoditi. Zato prestanite govoriti, joj, znaš kakav ti on bio, vidi ga, vidi ga, sad glumi nešto tamo. Allah mu slišao, čišći od tebe, nema greha. Ti diraš Allahovog groba, izazivaš i ugovaraš. Ne znam kako da te nazovem. Allah vas uputio, ostavite se toga. Nikome ne govorite šta mi glumi, joj, vaki ti je bio. Niko ne glumi. Znaju se ko su glumci, a to su oni hipokrati, munafici. Ili postoji vjernik ili nevjernik i munafik. A to su oni glumci. Što Allah rekao, i ne molite se glasno. Jer Allah ne voli oni koji se glasno moli. A to je ono, idem na namaz samo da me se vidi u džami. Idem, je, znaš šta ja klanjam? Ja ti dajem sadak, ja ti zikrim, ja ti ovo, ja ti ono. Po kome ti pričaš, bo to radiš, namaz ti je naređen. Nemaš se šta s tim, fali sad. Čuj tu, ja klanjam. Idem klanjat, znaš, ja klanjam. I ono, sjedite u društvu, ono, držite spih, priča s tobom, ono, zikri, što da? A marš od mene. Pričaš sa gospodarom, svjetova, kraljem, kraljeva. A ti tu, kobejagi, da te drugi vide, sve da drugi vide. Pa kako možeš pričat tamo i vamo? Ili ono, klanja namaza, ono, zazvani telefon, ono se diže. Ili zazvani vrata, ono se diže. Ili baš klanjam, ili kako možeš tako? A ti ideš oko druge diraš. I da si najbolji oni koji su u ibadetu pravi. Znači, ne govori nikome, ne mora niko gledat kad ti klanjaš, sakri se. Allah me vidi da klanjam. Šta mi ti imaš gledati? Ne klanjam se tebi, klanjam Allah. Eto, toliko o tome. Šta neko glumi, jel vjernika i je nevjernica? A zapamte, vjerujte, kajaćete se i na ovom, a kajaćete se i ne, na onom svijetu, za sve to što tako tračate narod. I što iznosite tuđe grijehe kad Allah ne želi da iznesi. Isto kao što je za vrijeme Hazreti Omer ibn Hatava, kad je bio emir al-Mu'minin, halifa, došao mu jedan starac i plaće, veli, trebam savjet. Veli njemu, Hazreti Omer ibn Hatav, radijallahu anhu, kakav savjet? Veli, on, imam kćer. Veli, u mladosti je počinila veliki grijeh. Znači, činila je zinalog. Veli, onda se išla, pokajala se, i išla je da spreže vene, veli, jedva je živa ostala, veli, ja sam je, on se i brinao o njoj, i vezao je, stiskao je te vene, i onda se poslije brinu, izliječila se i nije umrla. Pa ga pitao Emir al-Mu'minin, veli, ja se pokajala, veli, jeste pravo, pravo je, veli, trudi se, veli, najbolja, a on će ti njemu, veli, a ovaj starac mi je došao red, zato što je došao jedan, mladoženja hoće da ju ženi ponudio, veli, a ja ne smijem, kako da ju udam takvu. Veli, sad pitanje, da li ja, veli, da njemu kažem šta je ona u prošlosti napravila, šta je na koji grijeh je napravila i da se pokušala ubiti, jer i to je grijeh, veli, ja da mu to kažem, moramo to reći. A Omer će njemu, slušaj, ona se pokajala, Allah je sakrio njenu sramotu, nemoj slučajno da nekome kažeš, udaju takvu kakva je. Zapamti. Udaju takvu kako je. Veli, ako čujem da si rekao, veli, ja ću provjeriti, on će mu doći. Njega nek se čuva onda. Znači, ako Allah sakrio tu sramotu, nije nikad niko saznao, sad bi njen otac nakon nekoliko godina došao i on bi to rekao.
Pa da je rekao tome koji je zaprosio, onda bi ovaj rekao dalje, rekao bi se dalje. Čemu? Kad je Allah to sakrio, da je Allah htio da se zna, već bi se to znalo. Znači, trudite se sakrivat tuđe, a ne, joj, vidi ga. Eto ljudi, oni koji danas govorite Hazreti i radi Allahu anhu, koje poštujete, koje volite, kojima selame šaljete, to su najbolji ljudi koje Allah u Kur'anu rekao. Znači, pa što ne kažete, joj, znaš šta, Omer ti prije tog bio nevjernik, ali ti bi nevjernik, nije već kad se sjetiš, ha? Što ne kažete za Amidža od poslanika radi Allahu anhu? Znamo svi da nije nikad rekao šehade, što niko ne kaže, umro ko nevjernik, neuzubila, što niko ne kaže? Sad kaže, joj, eto koliko je pomagao islam i poslanika, sallallahu alaihi veselam, i sve, a nije rekao šehade. Što se ne usudi niko da kaže, ali ovdje vi sve, vi ste pametni. Zapamte, i ono što kažete javno, i ono što kažete tajno. A i ono što u sebi vane. Kiramin kjate bine s desna piše i kiramin kjate bine s lijeva. Nemojte da vam ovaj non stop piše ovdje. Ovaj piše sve negativno. Nek malo on spava, nek ovaj piše. Eto. Assalamu alaikum, rahmatullahi wabarakatuh.